večera sa vama, Eldar Hurić. Dobro večer u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Na početku izdvajamo najvažnije vijesti dana. Svečanom sjednicom i polaganjem cvijeća na spomen obilježju Ruslana Banja, Skupština Tuzlanskog kantona obilježila Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ja sam siguran da su najbolje godine nezavisnosti naše države pred nama. Blizu 10.000 učenika na Trgu slobode u Tuzli domovini čestitalo Dan nezavisnosti, poslane snažne poruke. Nije savršena, ali naša je domovina. Ispunjeni preduslovi za ostvarivanje prava iz oblasti socijalne zaštite, uskoro isplata različitih oblika socijalnih davanja. Na historijski datum s ponosom se prisjećamo najboljih sinova naše zemlje. U Sapni obilježena 31. godišnjica formiranja 206. Viteške brdske brigade. Mi se danas svakako prisjećamo naših heroja koji su dali svoje živote za ovo malo parčeta zemlje Sapne, a svakako i za cijelu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Gradska i općinska vijeća u Gračanici, Doboj Istoku i Čeliću svečanim sjednicama obilježila Dan nezavisnosti. Sutra u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa kišom i lokalnim pljuskovima. Historija je učiteljica života. Onaj ko historiju ne poznaje, osuđen je da mu se ponavlja. Prije 32 godine 63,6% građana iskoristilo je svoje referendumsko pravo. Gotovo svi, odnosno 99,7% glasača, izjasnilo se da žele živjeti u samostalnoj, nezavisnoj i suverenoj državi Bosni i Hercegovini. I dok se i danas u jednom dijelu države ne priznaje, 1. mart širom Tuzlanskog kantona obilježen je svečano. Položeno je cvijeće na spomen obilježjima, palim borcima i civilnim žrtvama na Slanoj banji u Tuzli. Održana je i svečana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona sa jasnim porukama. Na mladima svijet ostaje. Tajna slobode i hrabrosti, jednoglasna danas pozicija i opozicija u Skupštini Tuzlanskog kantona. Građani Bosne i Hercegovine su na referendumu pokazali hrabrost i spremnost na otpor. Put do slobode nije bio lagan, ali uspjeli su se izboriti za nju. Na nama je da je očuvamo, rečeno je na svečanoj sjednici kantonalne skupštine, održane u povodu Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. 32 godine od referenduma su bile zaista dinamične, rat, agresija, obnova zemlje, ali ono što mogu da poručim da, uprkos svim nedaćama i izazovima koji stoje pred našom državom i društvom, siguran sam da će generacija mladih ljudi koji će naslijediti nas uspjeti da održe ovu zemlju na euroatlantskom putu. A na tom putu mnogi pokušavaju narušiti suživot u Bosni i Hercegovini. Unatoč svemu, Bosanci i Hercegovci odolijevaju pritiscima sa strana. Na to nas između ostalog obavezuju datumi poput 1. marta. Ovo je jedan od najznačajnijih datuma u historiji Bosne i Hercegovine koji sve nas koji se bavimo politikom obavezuje da istrajno radimo na jačanju Bosne i Hercegovine i na putu Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Znamo kako je bilo izboriti se za prije svega nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, koliko je ova domovina dala šehida u proteklom, dakle, pokutu agresije odbrane Bosne i Hercegovine i mi to nikada ne smijemo zaboraviti. Ova generacija našeg naroda, ova generacija građana Bosne i Hercegovine je uspravna, snažna i sigurno je da može nositi, pa evo, možemo reći da je to jedna vrsta i tereta, ali može nositi tu odgovornost da očuva nezavisnost, da i dalje razvija i ja sam siguran da su najbolje godine nezavisnosti naše države pred nama. A tu će nezavisnost sačuvati naša djeca. U Tuzlanskom kantonu uče o patriotizmu, a upravo akcenat obilježavanja koje u Skupštinu organizuje i vlade Tuzlanskog kantona je na najmlađima. Na generacijama koja su, kako kaže ovaj naš slogan, rođena u Bosni, koja su djeca Bosne i Hercegovine i na kojima će sigurno biti teret nastavka izgradnje Bosne i Hercegovine onakve kakva ona treba da bude. Suverena i nezavisna. Sjednici Skupštine prethodilo je odavanje počasti onima koji su dali živote za slobodu države Bosne i Hercegovine. Položeno je cvijeće na spomen obilježjima, palim borcima i civilnim žrtvama na Slanoj banji u Tuzli. Sve to uz podsjećanje da je referendum 1. marta 1992. godine odredio dalju sudbinu ove naše Bosne, a njenu slobodu i nezavisnost sačuvaše borci Armije Republike Bosne i Hercegovine. A smo veoma ponosni što smo uspjeli da je očuvamo i u narednom periodu trudit ćemo se da još bolje čuvamo i da prenesemo to na mlađe generacije.
A da na mladima svijet ostaje pokazali su danas i učenici osnovnih i srednjih škola s područja Tuzle. Blizu 10.000 učenika prisustvovalo je manifestaciji na Trgu slobode pod nazivom "U Bosni smo rođeni mi". Ovi mladi ljudi pokazali su kakvu mi Bosnu i Hercegovinu želimo. To je ona za kakvu su građani glasali na referendumu 92. godine. Neke su od poruka koje su poslate sa najvećeg trga u Bosni i Hercegovini. Generacije rođene u Bosni i Hercegovini nakon rata svjesne su značaja 1. marta i referenduma za nezavisnost naše domovine. Iako nisu doživjeli ratne užase, znaju kroz kakvu su patnju prošli njihovi sugrađani boreći se da sačuvaju ono što su 29. februara i 1. marta 1992. godine stekli demokratskim putem, pravo da sami odlučuju o svojoj sudbini. Vođeni tom idejom, danas je sa Trga slobode u Tuzli oko 10.000 učenika poslalo jasnu poruku. Budućnost Bosne i Hercegovine nije upitna. Naša je dužnost da ostanemo osviješteni o važnosti mira, poštovanja i suradnje, jer mi smo oni na kojima ostaje da gradimo temelje budućnosti Bosne i Hercegovine. Danas smo se ovdje okupili da pokažemo što znači biti ujedinjen. Na nama je da ponosno podignemo svaku zastavu koju sa sobom imamo i da pokažemo da je Bosna i Hercegovina zaista jedna, jedina i najvrijednija. Treba mnogo puno da učimo o ovom danu i ovaj dan je vrlo bitan za našu državu, jer na ovaj dan je izglasano na referendumu za nezavisnost naše države, tako da ja mislim da je ovaj dan treba poštovati. Čast mi je biti ovdje pjevati za našu domovinu, onda želim da svima pokažemo da je Bosna jedna jedina i da je trebamo voliti. Nije savršena, ali naša je domovina. Predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona Žarko Vujović kaže da je najljepša poruka upućena danas iz Tuzle. Oko 10.000 mladih osoba poručilo je da će država Bosna i Hercegovina na njihovim plećima ući u euroatlantske integracije. Ovo je najbolja slika i svim onim koji osporavaju neke datume, ovo je slika da će sljedeće godine još masovnije se slaviti dan nezavisnosti, možda sa 20.000 učenika. Ove godine programom vlade Tuzlanskog kantona simboličnog naziva "U Bosni smo rođeni mi" kroz prizmu mladih i novih generacija sjećamo se i prenosimo značaj referenduma održanog 29. februara i 1. marta 1992. godine, kazao je premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. 10.000 mladih ljudi, 10.000 učenika na ovom trgu će najbolje reći za sebe da su ovo djeca Republike Bosne i Hercegovine, da smo, kako glasi slogan, u Bosni rođeni mi i da svi oni koji misle da će Bosna i Hercegovina nestati, raspati se, da su zapravo u jednoj velikoj zabludi. Ove generacije će preuzeti breme i obavezu da nastave graditi državu Bosnu i Hercegovinu. Ovi mladi ljudi pokazuju kakvu mi Bosnu i Hercegovinu želimo. To je Bosna i Hercegovina za kakvu su građani glasali na referendumu 1992. To je Bosna i Hercegovina kao multietnička zemlja, kao demokratska i pravna država u kojoj treba da bude ekonomsko blagostanje i u kojoj će svi građani i narodi biti ravnopravni. Mi naše učenike odgajamo da imaju empatiju, solidarnost i poštovanje prema svima. Ukoliko želimo da govorimo o budućnosti, neminovno je da se prisjetimo i naše prošlosti. Neki mladi ljudi su prije nas maštali o slobodi. Upravo zahvaljujući tim mladim generacijama koje su branile i odbranile našu domovinu, danas živimo slobodu. A neplanirano je danas održana i vanredna sjednica vlade Tuzlanskog kantona na kojoj je doneseno nekoliko važnih odluka kako bi se što prije realizirale isplate iz oblasti socijalne zaštite. Usvajanjem budžeta Tuzlanskog kantona za ovu godinu i njegovim objavljivanjem u službenim novinama, resorno ministarstvo izradilo je prijedlog odluka iz oblasti socijalne zaštite na koje je danas vlada Tuzlanskog kantona dala saglasnost. Ovim korakom ispunjeni su svi preduslovi da centri za socijalni rad krenu u proces donošenja rješenja i formiranja spiskova za isplatu prava iz oblasti socijalne zaštite.
Programom je utvrđena raspodjela sredstava iz budžeta Tuzlanskog kantona za ovu godinu sa budžetske pozicije jednokratne pomoći u iznosu od 800.000 maraka. U setu donesenih odluka je odluka o visini novčane pomoći za djecu oboljelu od celijakije, tuberkuloze, leukemije, karcinoma i šećerne bolesti za ovu godinu, odluka o visini novčane pomoći licima sa smetnjama u fizičkom ili psihičkom razvoju, odluka o visini jednokratne novčane pomoći za roditelje sa troje i više djece. Donesena je i odluka o visini uslovima i načinu osiguranja jednog obroka u vrijeme nastave u školama osnovnog obrazovanja, kao i odluka o subvencioniranju dijela troškova boravka djece u predškolskoj ustanovi, te odluka o visini subvencije troškova prijevoza za ovu godinu. Među usvojenim odlukama je i odluka o visini dodatne novčane pomoći zaposlenoj majici porodilji i odluka o visini dodatne novčane pomoći za nezaposlenu porodilju. Vraćamo se obilježavanju Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona, Univerzitet u Tuzli i Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona organizovali su Akademiju obrazovnih institucija posvećenu 1. martu. Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine obilježen je u gimnaziji Mešo Selimović Tuzla, gdje je osim učeničkog programa održano predavanje i otvorena izložba. 1. mart je jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji, rečeno je na Akademiji obrazovnih institucija održanoj u Tuzli. Kroz niz aktivnosti koje se provode u našim obrazovnim ustanovama, uključujući i ovu akademiju, pokazujemo da je moguće učiti naše učenike o patriotizmu i o ljubavi prema Bosni i Hercegovini. Bez države građani ne bi mogli ostvarivati svoja prava. Trebamo stalno da skrećemo pažnju na značaj tog datuma, jer evo vidite iz ovih događaja koji se dešavaju oko nas i sada u ovim geopolitičkim prilikama, šta to znači imati nezavisnost i tu nezavisnost moramo čuvati. Gimnazija Meša Selimović Tuzla također je obilježila Dan nezavisnosti. Jasmin Jajčević iz Arhiva Tuzlanskog kantona govorio je o obnovi nezavisnosti Bosne i Hercegovine i otvorena je izložba pod nazivom Referendum o nezavisnosti Bosne i Hercegovine u domaćoj i regionalnoj štampi. Ovom izložbom mi smo u stvari htjeli se posjetiti činjenično argumentovano na onu atmosferu koja je vladala u tim burnim, dramatičnim danima 1992. godine, dakle, neposredno prije referenduma, u vrijeme održavanja referenduma i nakon održavanja referenduma, kako bi evo za ovu priliku i ovom auditoriju, prevashodno dakle učenicima gimnazije i drugih škola koje će posjetiti izložbu, približili tu atmosferu koja je vladala dakle u Bosni i Hercegovini u tom periodu. Zajedno sa učenicima gimnazije Meša Selimović Tuzla Dan nezavisnosti obilježili su učenici osnovne škole Novi Grad. Ovaj značajan datum obilježen je prigodnim programom i u ostalim školama i predškolskim ustanovama Tuzlanskog kantona. Na historijski datum s ponosom se prisjećamo i najboljih sinova naše zemlje koji su prvi hrabro stali na bedem njene odbrane. Velike zasluge pripadaju komandi i borcima 206. Viteške brdske brigade iz Sapne koji ovih dana obilježavaju 31 godinu od formiranja. Njima u čast kao i u čast 1. marta u Sapni je upriličena svečana sjednica općinskog vijeća. Na brdima oko Sapne vodile su se neki od najžešćih herojskih borbi tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu, a kako bi se očuvala nezavisnost koju su građani izglasali 1. marta. Veterani 206. Viteške brdske brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine poručuju da svi zajedno u miru moramo jačati državu. Njena sigurnost, bolje obrazovanje, zdravstvo i sve drugo što je potrebno za kvalitetniji život nema alternativu. Moram vam kazati da se mi nalazimo u herojskom mjestu, u mjestu koje je iznjedrilo dva narodna heroja, u mjestu koje je jednostavno među prvima prepoznalo potrebu odbrane domovine Bosne i Hercegovine i koji su učinili sve da se određeni strateški ciljevi neprijatelja ne ostvare na ovim prostorima, a to je udaljavanje 20 km od Rine. Ponosan sam na sve što smo odradili u toku rata i što smo doprinjeli. Da li je moglo više, da li je moglo bolje, to je već nešto drugo, ali odradili smo onoliko koliko je bilo dovoljno da sačuvamo i državu i čast ovoga kraja.
Pored sjećanja na heroje koji su dali svoje živote za Sapnu i Bosnu i Hercegovinu, obilježena je i svečana sjednica općinskog vijeća Sapna u povodu obilježavanja 31. godišnjice 206. Viteške brdske brigade i Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Općina Sapna, kao i svake godine, obilježava te značajne datume na evo jedan skroman način koliko to nama dozvoljava, ali u suštini nikad nećemo dati zaboravu ovakve datume. Imamo i ovu svečanu sjednicu Opštinskog vijeća Sapna na kojem držimo prigodan referat o ratnom putu 206. Viteške brigade kao i referat o danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Za svoje zasluge odbrane Republike Bosne i Hercegovine ova brigada je dobila zvanje Viteška, kazao je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona Fedahija Ahmetović. Možemo reći da je ovaj kraj Sapne u proteklom periodu u toku rata dao izuzetno veliki doprinos odbrane Republike Bosne i Hercegovine, da imamo izuzetno veliki broj zlatnih ljiljana, da je na ovom teritoriju poginula dva narodna heroja, da su na ovom teritoriju zarobljena prva oklopno mehanizovana sredstva. 31. godišnjica od formiranja proslavljamo je na dostojanstven način. Komanda 206. Viteške brigade bila je u Sapni, a zona odgovornosti je pokrivala slobodnu zvorničku teritoriju. Danas je u Živenicama svečanim defileom započeo program obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nakon polaganja cvijeća na centralnom spomen obilježju u Živenicama, gdje su cvijeće položili delegacije lokalne vlasti, boračkih i drugih udruženja, održana je svečana akademija povodom 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Nakon polaganja cvijeća na spomen obilježju palim borcima i bisti heroja oslobodilačkog rata Nesiba Malkića, održana je svečana akademija u Bosansko-kulturnom centru Živinice posvećena Danu nezavisnosti države Bosne i Hercegovine. Began Muhić, gradonačelnik Živinica, ovom prilikom je svim građanima grada Živinica, Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine čestitao 1. mart Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Ovo je prilika da evociramo blišku istoriju i da uputimo poruke svim prisutnima da nastavljamo borbu za državu Bosnu i Hercegovinu, da stvorimo modernu državu ravnopravnih naroda i građana, ekonomski prosperitetnu. Mi u Živinicama ulažemo maksimalni napor i nastavit ćemo tim pozitivnim trendom. O značaju ovog istorijskog datuma posjetio je i Nail Jusić, predsjedavajući gradskog vijeća Živinice, te kazao da građani Živinica s ponosom obilježavaju Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Danas građani grada Živinica pokazuju na najbolji način kako se obilježava rođendan svoje domovine. Bili smo najbolji u ratu, evo hoćemo da pokažemo i miru da smo najbolji, da nam je država na prvom mjestu. Evo građani grada Živinica su u velikom broju izašli da proslavimo ovaj rođendan naše domovine. Evo sa jednom porukom da čvrsto ostajemo na tekovinama i dostignućima naše države i da ćemo čvrsto braniti našu jedinu domovinu državu Bosnu i Hercegovinu. Svečanosti je prisustvovao veliki broj građana Živinica te članova političkog i društvenog života. Na svečanoj akademiji je upriličen i prigodan kulturno-umjetnički program u kojem su učestvovali učenici srednjih i osnovnih škola sa područja Živinica i ostali učesnici koji su dali doprinos obilježavanju ovog značajnog datuma za našu domovinu. Polaganje cvijeća na spomen obilježja svečanom akademijom i nizom drugih programa i u Gračanici je obilježen 1. mart, Dan nezavisnosti naše zemlje. Danas su brojne delegacije grada Gračanica, boračkih organizacija i udruženja političkih stranaka položile cvijeće na centralno spomen obilježje šehida, poginulih boraca i civilnih žrtava odbrambenog rata 92-95, spomen kosturnicu žrtava iz Drugog svjetskog rata i spomen bistu Josipa Broza Tita. Potom je u sali muzičke škole održana svečana akademija na kojoj je o važnosti obilježavanja 1. marta Dana nezavisnosti BiH, njegovom značaju za BiH i u ovom vremenu govorio Nusret Helić, gradonačelnik Gračanice.
A svečano je bilo i u Čeliću. Nakon održavanja svečane sjednice općinskog vijeća u okviru programa obilježavanja Dana nezavisnosti, odata je počast i položeno cvijeće na svim spomen obilježjima, šehidima i poginulim borcima sa prostora ove općine. Mi održimo svečanu sjednicu povodom Dana nezavisnosti. Obiđimo sve ostale šehijske mezarove, to je šehijske ostale spomenike po Đorđe Čelić kako u mjesto zajednici Koralj. Danas smo sa našim građanima upriličili i šetnju kroz centar Čelića povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Građani su na referendumu iskazali svoju demokratsku volju, a to je da Bosna i Hercegovina bude nezavisna država. Dan nezavisnosti je obilježen je i u Doboj Istoku svečanom sjednicom općinskog vijeća. Tim povodom brojne delegacije su položile cvijeće na spomen obilježje u Klokotnici. Prije svečane je održana i redovna sjednica općinskog vijeća. Na 34. redovnoj sjednici općinskog vijeća Doboj Istok vijećnici su bez puno rasprave jednoglasno prihvatili sve tačke proširenog dnevnog reda. Prihvaćena je odluka o davanju na korištenje zemljišta Emausu u Lukavica Rijeci, data je saglasnost na novi pravilnik u unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji u dječjem obdaništu, data je saglasnost Elektroprivredi da može postavljati stubove na javnim površinama. Prihvaćen je izvještaj o radu zajedničkog pravobranilaštva koje radi za Doboj Istok, prihvaćena je informacija o stanju sigurnosti na području općine sa zaključkom da se do polovine marta održi zajednički sastanak svih zaduženih za stanje sigurnosti. Potom je održana svečana sjednica općinskog vijeća posvećena 1. martu danu nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Na sjednici je prigodan referat izložio profesor Haris Mujić. Pročitani su nagrađeni literarni radovi učenika osnovnih i srednje škole. Čestitku je uputio i načelnik općine Kemal Bratić. Ne smijemo zaboraviti nikada one ljude koji su prije nas, prije agresije, u toku agresije, pa evo i poslije agresije, na bilo koji način doprinijeli da gradimo evo našu općinu, našu državu, da ona bude što bolja. U povodu 1. marta Dana nezavisnosti delegacije općine, boračkih organizacija, političkih stranaka i udruženja su položile cvijeće na šehidsko spomen obilježje u Klokotnici. Danas je u Kalesiji održana 29. redovna sjednica općinskog vijeća na kojoj je razmatrano 12 tačaka dnevnog reda koje su i usvojene. Osim toga, usvojeno je i 6 od 7 inicijativa općinskih vijećnika. Ono što je bitno za građane općine Kalesija je razmatranje i donošenje odluke o izmjenama i dopunama regulacijom plana Memić Kalesija, a to je da smo na zahtjev dva privremena subjekta iz Memića krenuli u proceduru izmjena i dopuna regulacijom plana Memići, jer isti žele da proširuju svoje poslovne objekte i šire kapacitete poslovanja. Pored regulacijom plana Memići, još jedna jako bitna tačka za građane općine Kalesija je razmatranje i donošenje plana izgradnje i rekonstrukcije lokalnih i nekategorisanih puteva na području općine Kalesija. Pored 12 dionica koje su ostale neurađene u prethodnoj godini i isti imaju po pravilniku prednost u odnosu na ovogodišnje prijedloge koje imamo još 12 i obzirom da je budžet općine Kalesija za 2024. godinu planirano preko milijon maraka za asfaltiranje navedenih puteva, smatram da će nam biti dovoljno da ove godine završimo sve lokalne i nekategorisane puteve. Najmanje 104 Palestinca ubijena su, a 760 povrijeđeno u ranom jutarnjem napadu jugozapadno od grada Gaze, objavilo je Ministarstvo zdravlja Gaze. Inače, Palestinci su ubijeni dok su čekali u redu za hranu. Stanovnici iz sjeverne Gaze danima očajnički tragaju za hranom, a mnogi su krenuli na dugi put prema jugu pješice usred sve većeg broja izvještaja o pothranjenosti i gladovanju. U Srebrenici je zasjedala Skupština opštine, usvojena je odluka o dodjeli nagrada i priznanja najuspješnijim učenicima, sportistima i privrednicima, koji će im biti dodijeljene na dan opštine Srebrenica 11. marta. Usvojena je i informacija o uspostavljanju specijalne bolnice Banje Guber. Odluka o promjeni naziva ulica u Srebrenici, tačka koja je izazvala najviše pažnje, povučena je sa dnevnog reda. Bila je naša namjera, međutim, predlagač sam je
povukao dakle, te odluke sa dnevnog reda, obrazlažući to da iz nekih tehničkih razloga sama komisija je kao odradila svoj posao u smislu izmjena naziva ulica, ali treba obaviti na terenu neke premjere i tako dalje. Što nam govori da već na narednoj sjednici, i to je i najavljeno, možemo očekivati ponovo te odluke na dnevnom redu. Dakle, ja mogu izraziti zadovoljstvo da je to skinuto s dnevnog reda, ali itekako jako sam nezadovoljan da se s tim nije završilo, dakle da se nije, da nije došlo do promjene i mišljenja da u Srebrenici se treba razgovarati i dogovarati, da i Srbi i Bošnjaci trebaju zajedno donositi odluke, već će u nekom, dakle, na nekoj od narednih sjednica, vjerovatno sljedećoj, ponovo će imati te tačke dnevnog reda, što itekako nije dobro. Sud Bosne i Hercegovine je prvostepenom presudom osudio Radeta Grujića na 6 godina zatvora zbog silovanja u Liplju kod Zvornika 1992. godine. Grujić je osuđen za zločin protiv čovječnosti i proglašen je krivim da je u svojstvu pripadnika čete snagovo teritorijalne odbrane Zvornik silovao ženu bošnjačke nacionalnosti u Liplju u kući gdje je bio zatočen veliki broj civila. Na ovu presudu je dozvoljena žalba apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. Pred kraj dnevnika ponovo se vraćamo obilježavanju 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Povodom ovog značajnog datuma na odsjeku za historiju Univerziteta u Tuzli upriličena je promocija edicije Historija Bosne i Hercegovine. Izdanje u 6 tomova Instituta za historiju Univerziteta u Sarajevu predstavlja prvu institucionalnu historiografsku sintezu u poslijedaniteljskoj Bosni i Hercegovini. Koji su seriozno obradili jedan cjelokupan tok bosanske historije, dakle od historije prostora Bosne i Hercegovine, od praistorije i antike do faktički konca 20. stoljeća i zaključno sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. To je vrlo bitna studija jer je ona zaista sumirala i predstavlja jednu sintezu povijesti Bosne i Hercegovine. Zato što je bitno da znaju šta čitaju, jer poštivanje naučnih standarda znači u stvari poštivanje historijske istine, a to predstavlja ova edicija. Federalno ministarstvo rada i socijalne politike je obavijestilo javnost da je zakonom o proglašenju 1. marta danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine utvrđeno da je 1. mart dan nezavisnosti naše zemlje, državni praznik, te da na taj dan državni organi, preduzeća i druga pravna lica ne rade. U skladu s tim, 1. mart dan nezavisnosti naše zemlje se obilježava samo jedan dan i to na dan samog praznika. Pred kraj ovog dijela dnevnika ukratko ćemo o sportu. Sa mnom u studiju kolega Almir Hurić. Almire, šta je u fokusu večerašnjeg sport dnevnika? Nažalost, u centru pažnje su porazi naših reprezentacija i fudbalerke i rukometašice su sinoć ponovo izgubile. Almire, hvala ti, a svakako preporuka našim gledateljima i slušateljima u nastavku da ostanu uz program Radio Televizije Tuzlanskog kantona, pogledaju sportske aktuelnosti, nakon toga vremensku prognozu, a poslije toga naravno i emisiju U fokusu.